Anonimo wyjrzy. Da se dokolo preka Telekoma, premier Lige VIH, široki ring Mladost. Evo još jednom sastava Momčadi za Mladost igraju. Broj 16, Tarik Abdulahović. Broj 6, Kenan Holić. Broj 7, Panimo Matijas Albori. Broj 8, Ane Svazda. Broj 10, Amer Hiroš. Broj 11, Šerif Kasić. Broj 14, Semir Zmajlagić. Broj 22, Mustafa Mušija. Broj 78, Amar Begić. Broj 98, Branko Bajić. I broj 99, kapetan Momčani, Aladin Isaković. Trener Momčani, Ibro Rakinić. Za široki brijeg igraju broj 1, Martin Zdomislić. Broj 2, Branimir Cimetić. Broj 3, Josip Vesić. Broj 5, Bernardo Matić. Broj 7, kapetan Momčani, Dino Ćolić. Broj 10, Viktor Angelov. Broj 11, Toni Jović. Broj 14, Mateo Marić. Broj 24, Domini Kovačić. Broj 28, Ante Hrkač. I broj 32, Dražen Bagarić. Trener Momčani, Toni Karačić. Sudac, Aleksandar Njegovirović Prnjavor. Pomoćnici, Aleksandar Smiljanić Vartaši i Josip Čolić Kupres. Četvrti sudac, Miloš Migović Kraniška. Promatrač suđenja, Drago Čule Mostar, delegat Samir Čupina Krasnica. Thank you.
Yeah.
Thank you.
vratare. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Žurbitarko broj 14, Semir Smajlanić. Subočka nadoknada, 2 minute. Thank you.
12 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
skupina momčadi mladosti iz igre iz izbrojem 8, Anes Vazda, u igroci iz izbrojem 9, Bakrudin Atajić. Thank you.
29 minuta Zvezda Petca i nema bolje za Tata, što je u Aliju, ali više to onako stiho stavio. Sada će mi izgledati
Bakukuja, Bacije na lijevu stranu za Franića, koji je Vukoja, kombinira sa Franić i Vukoja, sve to ide i se pokloni za vratara Abdulakovića. 75. minuta teče na Pecari, nema promjena rezultata. Široki vrijed je 1-2. Izmjena momčadi mladosti, iz igre izlazi s brojem 10, Tamara Hiroš, u igru ulazi s brojem 21, Edina Biber. Thank you.
Dražen! Dražen! Na nekih 30 metara povrata, ponovo dolazi do Franića, sada u sredinu za Cipetića, Dobili,
Sudačka nadoknada 4 minute. Na 7-8 metara, odbijena dolazi do Vukoje, Vukoje spušta za na 4.